Kada dobiješ svoju prvu platu, pred tobom stoje neograničene mogućnosti kako ćeš taj novac potrošiti. Međutim, ono gde nemaš bilo kakvo pravo na odluku jeste da li želiš da investiraš u državni penzioni fond ili ne. Iako je već sada očigledno da je penzioni fond u ogromnom problemu, uplata doprinosa je i dalje zakonska obaveza svih zaposlenih osoba. Zbog urušavanja javnog penzionog sistema, finansijski odgovorni ljudi su prinuđeni da dodatno štede u privatnim penzionim fondovima. Iako su ovi fondovi prisutni na našem tržištu duže od jedne decenije, čini mi se da niko nije postavio pitanje koliko su ovi fondovi zaista pouzdani. Također, da li je moguće da država ovakvom postavkom stvari više podržava interese inostranog privatnog kapitala nego što podržava svoje građane? Hajde da se malo izmaknemo i pogledamo širu sliku. Penzioni fondovi su vrsta investicionih fondova, koja ima za cilj da prikupi depozite od investitora i te depozite investira sa ciljem da ostvari prinos. Sa obzirom da se radi o penzionim fondovima, oni imaju izuzetno konzervativnu investicionu politiku u cilju smanjenja investicionog rizika. Od 2009. godine, na osnovu preporuke OECD-a, privatni penzioni fondovi su počeli da prave svoje imovinske portfolije u kojima dominantnu ulogu imaju državne obveznice, koje se smatraju najsigurnijim vidom investiranja. Ako pogledamo stratešku alokaciju prosečnog dobrovoljnog penzionog fonda u Srbiji, vidjet ćemo da se preko 90% imovine investira u državne obveznice, oko 7% ide u oročene depozite, a samo oko 3% ide u akcije. Kada bismo prekinuli priču ovde, prosečnoj osobi bi ovakva investiciona strategija imala potpunog smisla, ali ne i nama. Zašto je ovo ovako? Pogledajmo prvo sa aspekta nas kao individue. Pre svega, naš cilj je da investiranjem u penzioni fond dođemo do dodatnog izvora prihoda u starosti, kako bismo bili manje zavisni od javne, to jest državne penzije. I tu leži prvi problem investiranja u dobrovoljne penzione fondove. Novac za javne penzije i privatne penzije dolazi iz istog mesta, a to je budžet Republike Srbije. Već znamo da većina sredstava za javne penzije dolazi putem dotacija iz budžeta, dok se sa druge strane ogromna većina prinosa dobrovoljnih penzionih fondova ostvaruje tako što država vraća svoj dug po osnovu obveznica. Ovo znači da ne postoji adekvatna diversifikacija rizika. Ako država upadne u problem, biće problema i sa javnim i sa privatnim penzijama. Drugi problem za sva lica koja žele da investiraju u dobrovoljne penzione fondove je činjenica da ovi fondovi ostvaruju vrlo niske prinose. Toliko niske da oni vrlo često ne uspevaju da nadmaše aktuelnu stopu inflacije, zbog čega dolazi do gubitka realne vrednosti novca. Trenutni prinosi dobrovoljnih penzionih fondova se kreću oko 2%, dok je inflacija preko 6%. Što u praksi znači da naš novac u penzionim fondovima gubi oko 4% svoje realne vrednosti. I dok je ovo loše za individualne investitore koji štede u dobrovoljnim penzionim fondovima, ovo je odlično za samu državu, s obzirom da se ona zadužuje po nešto povoljnijoj stopi. Ukoliko bismo posmatrali ovaj fenomen sa makroekonomske strane, pokrivanje fiskalnog deficita države kroz emisiju novih državnih obveznica dovodi do kretanja dužničke spirale, s obzirom da je vrlo verovatno da se sredstva koja država prikupi putem emisije obveznica troše uglavnom na tekuće izdatke, a ne na investicije koje će generisati neke prihode i na taj način pokriti trošak kamate na emitovanim obveznicama. I sada dolazimo do poslednjeg igrača u ovom lancu, a to su društva za upravljanje penzionim fondovima. Zašto cela situacija odgovara i njima? Ovde je stvar poprilično jednostavna, s obzirom da se radi o privatnim kompanijama koje za cilj imaju ostvarivanje profita. Ove kompanije uglavnom naplaćuju 2,5% ulazne naknade koja se odbija od svake uplate u fond, kao i 2% naknade za upravljanje koja se računa na ukupnu investiranu imovinu na godišnjem nivou. I ona se oduzima proporcionalno svakog dana.
Ovo znači da je ovim kompanijama omogućeno da ostvaruju prihod usled neefikasnosti javnog penzionog sistema. Kada znamo da postoji zajednički interes između kompanija koje upravljaju dobrovoljnim penzionim fondovima i države, uopšte ne čudi činjenica da je aktivna vrlo snažna PR kampanja koja za cilj ima popularizaciju štednje u ovim fondovima. I dok narod misli da će ovaj vid štednje biti rešenje za sve finansijske probleme u starosti, ono što je jedino izvesno je da će država i privatne kompanije biti jedini profiteri od ovakve situacije. Dok nam se PR kampanjama priča kako treba u manjoj meri zavisiti od države i brinuti se samostalno o svojoj finansijskoj budućnosti, oni koji vode privatne penzione fondove i koji su najglasniji zastupnici ove priče, oni u potpunosti zavise od države. A kao vrhunac, ista ta država, koja navodno pokušava da se oslobodi prevelikog socijalnog tereta, svojom neefikasnošću i aktuelnim zakonima garantuje profit privatnim penzionim fondovima. I tako, partnerstvo između biznisa i države donosi uvećane profite stranim kompanijama, dok mi kao građani sa druge strane bivamo prepušteni sami sebi, bez ikakve garancije da ćemo imati izvesne penzije i sigurnu starost. I eto, šta reći nakon ovakvog videa? Verovatno je da se nećeš obogatiti putem investiranja u dobrovoljni penzioni fond. Ovi fondovi imaju vrlo konzervativnu investicionu politiku i vrlo niske prinose. I ovi prinosi najčešće ne nadmašuju stopu inflacije, zbog čega tvoj novac gubi na realnoj vrednosti dok je investiran u dobrovoljni penzioni fond. Sigurno je da će te određena svota novca sačekati kada dođe tvoje vreme za penziju, to jest 58. godina, ali nije sigurno šta ćeš sa tom svotom novca moći da kupiš u budućnosti. Također, bitna napomena je da se investiranje u dobrovoljne penzione fondove isplati samo u slučaju da investiraš putem administrativne zabrane, jer se u tom slučaju ostvaruje poreska olakšica od 10%. To jest, svi doprinosi do iznosa od 6.062 dinara mesečno se ne oporezuju porezom na zarade i na ovaj način se stvara olakšica. Ukoliko ne investiraš putem administrativne zabrane, vrlo je verovatno da se investiranje u dobrovoljni penzioni fond uopšte ne isplati, pre svega zbog niskih prinosa i visokih naknada koje fondovi naplaćuju. Tako da treba voditi računa i u ovome. Radi potpune transparentnosti, ja investiram u dobrovoljni penzioni fond od kad sam počeo da radim i to je sada već skoro 6 godina. I to sam radio svakog meseca putem administrativne zabrane. Međutim, kako vreme odmiče, sve više shvatam da dobrovoljni penzioni fond nije dobro mesto za moj novac i smatram da ova određena zaliha novca koju sam akumulirao u dobrovoljnom penzionom fondu, da je ona sasvim dovoljna i da ću uskoro prestati da investiram u ove fondove. U svakom slučaju, ja sam hteo ovim videom da pružim jednu malu kritiku dobrovoljnih penzionih fondova u Srbiji, pošto uvek nailazimo na članke i na videoklipove koji veličaju i hvale dobrovoljne penzione fondove, a čini mi se da se o rizicima investiranja u ove fondove baš i ne priča. U svakom slučaju, želeo bih da ti se zahvalim na gledanju i naravno, ukoliko već nisi, ostavi like, pretplati se na kanal i vidimo se uskoro u novom videu. Pozdrav!